Radosne bilješke. Vježbe za sretno srce Tamare Grej. Ovo je vjera puna radosti. Svaki dan treba imati jednu radosnu bilješku. Pritužbe, zamjerke i duhovni zastoj. Koliko zamjerki nosiš u svom srcu? Da li ti one pomažu u duhovnom napredovanju? U nizu uputa vjernicima, Allah Dželšanuhu kaže u suri Ali Imran: za one koji i kada su u obilju i kada su u oskudici udjeljuju, koji srdžbu savlađuju i ljudima praštaju, a Allah voli one koji dobra djela čine. Mi ne bismo smjeli biti ljudi sa srcima punim gorčine, već sa srcima punim oprosta, srcima koja praštaju nedostatke i greške koje uvide kod drugih ljudi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio je povrijeđen na ličnom nivou kada je njegov amidža Hamza radijallahu anhu ubijen i unakažen. Iza njegovog ubistva stajala je Hind bint Utba, jer on nije poginuo tokom borbi u samoj bici, već je hotimično naciljan i pogođen kopljem naručenog ubice, unajmljenog da počini ovaj atentat u zamjenu za svoju slobodu. Tijelo ubijenog Hamze radijallahu anhu unakaženo je kada je Hind pokušala da iščupa i pojede njegovu jetru. Bila je to prava zloba. Pa ipak, kada je ona, nakon osvojenja Mekke, došla pred poslanika sallallahu alejhi ve sellem da primi islam, on ju je prihvatio s ljubaznošću i oprostom. Odgovorio je na njena pitanja i dao joj savjet u vezi s njenim brakom. Ovdje je riječ o zločinu zbog kojeg bi neko s punim pravom bio ozlojeđen i gnjevan, ili se bar tako čini. Ali naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije bio zlopamtilo. On je opraštao, on je brinuo, on je prihvatao. Šta je s onima od nas današnjih koji zamjeramo što na vrijeme nismo pozvani na neko vjenčanje, ili smo ozlojeđeni zato što nam je neko rekao nešto hladno ili uvredljivo? Ebu Bekr radijallahu anhu običavao je da daje novac svom rođaku koji je bio siromašan. Kada se pojavilo ogovaranje i besramno klevetanje njegove kćerke Aiše radijallahu anha, pa je taj slučaj riješen, Ebu Bekr se zakleo da više neće novčano pomagati tog svog rođaka jer je i on bio umiješan u ta klevetanja. I onda uzvišeni Allah šalje kuranski ajet u kojem opominje Ebu Bekra radijallahu anhu zbog njegovog kivnog ponašanja. Neka se čestiti i imućni među vama ne zaklinju da više neće pomagati rođake i siromahe i one koji su na Allahovu putu rodni kraj svoj napustili. Neka im oproste i ne zamjere. Zar vam ne bi bilo drago da i vama Allah oprosti? A Allah prašta i samilostan je. Zamjerati, biti ozlojeđen, ljut i još gore ponašati se tako, opasnosti su na putu ka oprostu koji i nama samima od Allaha treba. I zaista, kada jednom upustimo zamjerke i gnjev u svoja srca, oni teže da se tu čvrsto održe, istiskujući iz njega empatiju, ljubaznost, samilost
i druge osobine jednog vjernika. Osobine Iblisa. Iblis je kralj ogorčenih, kivnih, zlopamtila, da nas Allah zaštiti od prokletog šejtana. On nam je zamjerio naše mjesto kod Allaha Dželešanuhu i odbio da se pokloni pred nama. Kada ga je Allah Dželešanuhu upozorio, nije tražio oprost, niti je pokušao da ispravi svoju grešku, već je umjesto toga dozvolio da se gorki plamin srdžbe rasplamsa u njemu. Njegov jedini zahtjev je bio da nas odvede sa sobom. Jesmo li dovučeni na put gorčine? Jesmo li počeli oponašati šejtana umjesto poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Ako tražimo utočište od prokletog šejtana, nemojmo onda uzimati njegove osobine. Isperite ozlojeđenost iz svojih srca. Odbijte da budete gorki. Izaberite radost. Izaberite oprost. Izaberite vjeru. Projekt. Prošle sedmice učile smo dovu za ljude i sve ostalo u našim životima. Ove sedmice nastavi da upućuješ iskrene dove kao dio svoje svakodnevne rutine, ali kreni jedan korak dalje, tako što ćeš činiti dovu za osobu ili više njih prema kojem ili kojima osjećaš ogorčenost. Može to biti musliman ili nemusliman, neko ko te davno povrijedio ili neko odnedavno. Može biti ista osoba tokom cijele sedmice ili svakog dana neko drugi. Čini dovu za njihovu uputu, za njihovo blagostanje, za njihov dunjaluk i za njihov ahiret. Moli Allaha da riješi problem između vas i da zamijeni osjećaj povrijeđenosti ljubavlju, tako što će izliječiti tvoje srce i što će uputiti te osobe da ne čine ono što te povrijeđuje. I onda, na kraju sedmice, izaberi najmanje jednu osobu sa svoje liste i daj joj neki dar, jer nam je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: dajte darove, jer darovi uklanjaju zlobu. Promišljanje. Šta se desi u tvom vlastitom srcu kada činiš dovu za one za koje u njemu nije bilo mjesta? Osjećaš li se imalo drugačije? Šta se desilo kada si uručila svoj dar? Slušali ste Radosne bilješke, vježbe za sretno srce Tamare Grej, čitale Azra Hasanović i Amina Đulović, produkcija Radio Bir.